turnira i želim vam dobrodošlicu na ovaj četvrti po redu turnir Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine područje Sarajeva. U kratkim crtama, evo sad ćemo zbog tehničkih razloga, turnir će kratiti 10-15 minuta, nadam se ne na neko vaše negodovanje i molim predstavnike ekipa koje će prve učestvovati, odnosno koji će prvi igrati, da dođu za zapisnički sto i da donesu imena igrača na čovjek koji će voditi zapisnik. Nadam se da ćemo se fer i sportski boriti, a prije svega družiti. Hvala vam što ste došli i živjeli. Čuj, šta ti više, šta ti sam? Kaže kad ne znaš igrat. Pa šta će onaj u pidžami se neće ni vidjeti, jebi ga kad je bijel. Bijel u pidžamu obliku. Bez uzbuđenja. Bravo! Šut! Dobro, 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 ajmo nazad, nazad, nazad! Bravo! Foul! Halo, Bolan, halo! Ale sam priča, ja. Ni u šutu. Nemo kovan. Pikro dira spod. Vako do kraja, lajme i prodje. Ježi, a lajme nazad. Što nisi drugo vidi kad ste počeo? Ježi nazad, a lajme. Karton! Viva ove poteze! Nazad, golube! Pusti to, golube! Popusti ga, pola, golube! Ček,
Duži 20, jebu. 20, bravo! Lezi! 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 Tako je! Dobra! Mourinho! Nije dirao! Vatiko! Dobra! Dobro, dobro. E tome, to bi jedno uopio. Minu do kraja. Igra! Da niste vidli kad ste počeli, lajme, samo traži sam. Svaku je pokazivo sam, samo mi je dobro. Bravo, Terza! Ura, hajde, da su ti! Zahvalnica za SMS Federacije Bosne i Hercegovine. Molim predstavnika da uzme zahvalnicu. Sljedeća zahvalnica bit će predstavniku TPK pregledači kola. Molim Bužo, primakneš da primite zahvalnicu. Daj da suskamo malo, propukimo to medijski. Goli se ti jedinica gola. Golmane, samo malo se krijeni, tako je majstvo. Dobro. Ajmo kran. Pregledači kola. To. To, hasne, majstvo. Bravo. Zahvalnica za ekipu, zaboravljeni asovi. Izgleda da su zaboravili i doći. Biće uručena kasnije. Zahvalnica za SMS BiH Zenica. Područje Zenica. Moli predsjednika da uzme zahvalnicu. Hajde, Varučio, ti si broj. Hajde, hajde, Varučio. Hajde, hajde. Hajde.
stani susjed i ti, tako je. Zdaj vama, rođak. Dobra, tako je. Zahvalnica za ekipu SMS BiH područje Sarajevo. Hajde, govnaru. Gledaj vamo, majstore, e, roki vamo, tako je. I na kraju zahvalnica za ekipu Talgo Sarajevo. Imaju li predstavnika? Otišli su na kanal. Organizacioni odbor je donio sljedeću odluku. Za najboljeg strijelca proglašen je Novalić Elmedin Ovče. Bravo sine Ramzu. Rodio ga bravo. I prošle godine je bio. Najboljim golmanom turnira po odluci organizacionog odbora proglašen je Mujan Mirsa. Sin Sunim, naravno. Evo je peskes! Za najboljeg igrača ovog četvrtog turnira povodom dana Željeznica proglašen je igrač Mašić Eldar. Dobit će loptu, poklon organizacijog odbora i diploma. Dajte nešto i prigledačima! Higoma! Dajte prigledačima! Sada ćemo prijeći na dodjelu pehara za osvojena mjesta. Treće mjesto na novogodišnjem četvrtom turniru. Samara, ajte prijeći. Treće mjesto je osvojila ekipa SMS BiH područje Zenca. Molim kapitena i predsjednika da dođe u Zenca. Gospodin Džaperović će predati nagradu. Drugo mjesto zasluženo je osvojila ekipa Skala. TPK pregledači kola. Kao nagradu dobit će diplomu i dobit će garnituru dresova, poklon organizacionog odbora. Prije nego što dodijem nagradu za prvo mjesto, želim da se još jedan put zahvalim što ste došli. Uz male probleme uspjeli smo da održimo ovaj četvrti po redu turnir. Prvo mjesto na četvrtom turniru je osvojila ekipa SMS BiH. Kao nagradu od organizacijog odbora, osim pehar diplome, dobit će garnituru dresova i šorcova, poklon organizacijog odbora. Hvala vam još jedan put i da se vidimo do godine. Živi! Pokreni se malo vamo, ajde. Ajde ovamo, ej, da se ovamo slikamo svi, ajde. Nemojte gore, ajde vamo. Snimaj buza za sjećanja, neće još dugo živiti, još par godina da imamo.
ove klipe. Gdje si zapravo, čini? A? Gdje si zapravo? Ne znam, evo. Korka za cijeljko je tu. Stavala! Da, Ne, pije 10, pa već jeka. Ibranović. Da ga još jednom.